Dobro veče, poštovani gledalci, ovo su večernje vesti na programu Radio Televizije Inđije. Moje ime je Zorica Banić. Na samom početku, neke od teme o kojima ćemo danas govoriti. Ambasador Republike Indonezije u Srbiji sa predstavnicima investitora posetio Inđiju. Apel nadležnih iz vodovoda za racionalniju potrošnju vode. Uz fiskalne račune povraćaj sredstava za nabavku đubriva. A u nastavku opširnije o pomenutim temama, predsednik opštine Inđija Petar Filipović bio je danas domaćin ambasadoru Republike Indonezije u Srbiji Samuelu Samsonu i njegovim saradnicima. Oni su zajedno sa predstavnicima investitora posetili lokaciju na kojoj će se graditi fabrika nudla vredna 11 miliona evra. Indonežanska kompanija Indo-Adriatic Industry kupila je pre pola godine u indijskoj severoistočnoj industrijskoj zoni, pored IT parka i iza Grunfosa, 5 hektara na kojem će graditi ne jednu, nego više fabrika. Gradnja, kao i uvek u ovakvim slučajima, je podeljena fazno, a u prvoj će se graditi pogon za proizvodnju nudli, površine veće od 4.500 kvadratnih metara. U drugoj fazi sledi još jedna takva fabrika, a u trećoj i pogoni za proizvodnju ambalaže, pakovanje, začine, palmino ulje. Vidno je bilo zadovoljstvo Samuela Samson, ambasadora Republike Indonezije u Srbiji, jer se posao odvija baš po planu. I think firstly we have to thank Mr. Mayor. Hteo bih da zahvali gradonačelniku i sve se jako brzo odbija s obzirom da je prošlog novembra potpisan ugovor, a već sada smo svi ovde i već sada počinju te obrade i analiza zemljišta, tako da se očekuje 6 meseci kasnije, tako da se očekuje da produkcija, zvanična produkcija i komercijalna prodaja počne u maju sledeće godine. May 2015, next month. Samo 6 meseci bilo potrebno se susreti, razgovori i dogovori iz kancelarija izmeste na mesto gde će se fabrika graditi. To je znatno brže nego u drugim delovima Srbije. Meni je veliko zadovoljstvo što smo mi nakon samo 7 meseci prešli iz kancelarijskog prostora nakon potpisivanja ugovora o kupovini zemljišta ovde direktno na lokaciji, što su radovi počeli da se izvode, kao što ste imali priliku da vidite. Naravno, ovo je izuzetno značajna investicija za našu opštinu. Opština Inđija je jedna od retkih u Srbiji koja će i u ovoj teškoj godini imati jednu greenfield investiciju. Drago mi je što radovi počinju već u avgustu mesecu, kako je najavljeno, i ono što me raduje jeste najava da će pored jedne fabrike za proizvodnju nudli biti izgrađeno još nekoliko fabrika, što smo otprilike dobili usmeni poziv da se pojavimo i u Džakarti, da predstavimo potencijale naše opštine, što je izuzetno značajno za našu opštinu. I naravno, broj ljudi koji će ovdje biti zaposlen u poslednjoj fazi, a kako je rečeno, bit će 500 ljudi na kraju svih faza koje budu urađene, zaposlene u ovim fabrikama. To je izuzetno značajno za našu opštinu, ali iz godine u godinu i dalje nastavljamo taj trend smanjenja broja nezaposlenih u našoj opštini. Vrednost investicije u ovoj prvoj fazi je 11 miliona evra. Nakon završetka, u prvoj polovini naredne godine, posao će dobiti 150 radnika, a kasnije još više od 2 puta toliko. Gradit će se po najnovijim tehnologijama, poštujući najstrože evropske propise, a sve što može biti iz Srbije i bit će iz Srbije. Vrlo je bitno da će sve sirovine koje koristi fabrika, kao što je brašno, uzimati se iz Srbije, i tako da će upošljeno će biti kapaciteti srpski, naših fabrika, naših firmi, kao što je i za izvođenje radova, tako isto i proizvodnja opreme. Sve što možemo nabaviti u Srbiji bit će nabavljeno kod nas. Ono što ne može, naravno, uvešćemo i tako. Indonežani do sada nisu puno ulagali u Srbiju. Upitan da li će ova, verujemo, uspešna investicija biti dovoljan razlog za dolazak i drugih investitora iz ove daleke, ali i prijateljske zemlje, ambasador Samson je odgovorio indonežanskom poslovicom koju smo jako dobro razumeli. Pčele uvek idu na med. Nadležni iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija apeluju na građane da vodu racionalno troše i ne koriste za zalivanje bašti ili voćnjaka. Iako za sada nema problema prilikom vodosnabdevanja, da bi tako stanje ostalo, neophodno je racionalno trošiti vodu, tvrde nadležni iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Direktor vodovoda Borivoje Božić kaže da izvorišta u Inđiji nemaju dovoljno vode za neracionalnu potrošnju. Moramo u letnjem periodu, a sad pogotovo u ovom proleću kad se zalivaju bašte, peru trotoari, ulici, ne znam ja šta se radi, molimo zaista korisnike da ne zloupotrebljavaju vodu za piće, pošto je to prioritet.
naše izvorište daje tih 110-120 litara u sekundi u Inđiji, nije dovoljno za bazene, nije dovoljno za travnjake, nije dovoljno za auta i ne znam ni ja šta. Ruma je nama već poslala dopise da imamo recimo leti režim rada, imaju bonus, imaju tarifu, mi tu tarifu nemamo. Pa onda zaista i molim korisnika da ne bi bili primorani da predlažemo tarife, ne znam šta, neka pametno koriste vodu. Za sutra je zakazan redovan sastanak analize funkcionisanja sistema 48, na kom će dvonedeljne izveštaje radu podneti javna preduzeća, Komunalac i Ingas, zatim načelnici opštinske uprave i ustanova Sportski centar. U nastavku naše emisije teme iz poljoprivrede. Veoma visoke temperature posljednjih dana, bar za sada, nisu doneli ozbiljne nevolje voćarima i vinogradarima u Inđijskoj opštini, iako ima uočenih oštećenja na usevima. Prema proceni stručnjaka, ovakve vremenske prilike, ukoliko bi potrajale više dana, mogle bi doneti dosta nevolja. U plastenicima je međutim malo drugačija situacija, pa ima više oštećenja i potrebno je češće zalivanje i zamračivanje. A velike probleme posljednjih dana imaju paori koji su poverovali bivšem ministru poljoprivrede da će svi dobiti po 300 dinara za nabavku đubriva. Promenom ministra promenila se i politika, pa samo oni koji imaju fiskalne račune mogu da računaju i na povraćaj sredstava, što izaziva opravdano nezadovoljstvo. Poljoprivrednici koji đubrivo za setvu nisu kupili za keš uz fiskalni račun, već preko organizatora proizvodnje i zadruga uz fakture sa otpremnicom o preuzetoj robi, u velikom su problemu jer još uvijek ne mogu podneti zahtev za podsticaj. Iako im je obećano da će se pravilnik promeniti, da subvencije ne bi premašile veliki deo ratara koji nemaju fiskalni račun za đubrivo, to se nije desilo. Problem je u tome što su poljoprivrednici imali obavezu da uz zahtev za subvencije priloži fiskalne račune za ostvarenje regresa od 3000 dinara za dizel gorivo i 3000 dinara za veštačko đubrivo. Međutim, mnogi poljoprivrednici za đubrivo nisu dobili fiskalni račun jer su ga u nedostatku obrtnih sredstava preuzeli od zadruge i organizatora. Prethodni ministar poljoprivrede Dragan Glamočić je najavio izmenu pravilnika i rekao da će sve đubrivo koje bude nabavljeno i kupljeno preko računa biti izjednačeno sa onim koje je kupljeno za keš, ali je baš tih dana otišao sa te dužnosti, a ministarstvo se potom u opšte haosu s poplavama ili iz nekog drugog razloga time nije bavilo. Udruženje Žita Srbije na zahtev proizvođača uputilo pismo ministarstvu poljoprivrede tim povodom i zamolilo da ga uzme razmatra i nađe odgovarajuće rešenje. Naravno da smo svesni toga da postoji veliki problem s novcem suda, pa i u ministarstvu poljoprivrede i njegovom budžetu, ali ako je nekome obećano to pravo, onda bi mu trebalo i omogućiti da ga ostvari, pa taman i sa zakašnjenjem. Ministarstvo poljoprivrede donelo je u aprilu pravilnik o uslovima i načinu ostvarivanja prava na regres za gorivo, kao i pravilnik o uslovima i načinu ostvarivanja prava na regres za đubrivo s ciljem unapređenja proizvodnje kroz stimulisanje nabavke određenih inputa za proizvodnju. Registrovani poljoprivredni proizvođači imaju pravo na korišćenje regresa za gorivo kao i za đubrivo ako od 1. januara do 15. novembra tekuće godine te inpute kupe za radove u poljoprivredi. A državni sekretar Golubović kaže da je prošli ministar to obećao, pa ako je obećao neko nađe pare, oni sada para nemaju. Drugi po redu karavan pod okriljem projekta Selo uspelo posetiće sutra Bešku i Krčedin, gde će biti održana radionica Ruralna područja tek očekuju velike promene, ali sela i njihovi stanovnici ipak imaju šansu. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo podržava promociju unapređenja života i rada u ruralnim sredinama. Projekat Selo uspelo motiviše stanovništvo i mlade da se okrenu uspešnom biznisu poljoprivredne proizvodnje, a namenjen je svima čiji život na selu može da bude dobar i udoban. A u nastavku naše emisije ćete videti. Održana konferencija za novinare povodom predstojećeg Shakespeare Festa. Počinje Fudbal Fest. Svakoga meseca organizuju se redovne akcije dobrovoljnog davanja krvi. Inđijski crveni krst ove akcije sprovodi u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine. Nedavno održana akcija u Inđiji bila je prilika da saznamo nešto više o putu krvi nakon održane akcije. O tome smo razgovarali sa dr. Zoranom Budak, koja je specijalista transfuziolog Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Postoje neke osnovna pravila, postulati, što je sve zakonski regulisano zakonom o transfuziološkoj delatnosti, da se svaka jedinica krvi, kada dospe u Zavod za transfuziju krvi, mora testirati. Postoje neke osnovne
postulati koji moraju da se ispoštuju. Svaka jedinica se testira na pripadnost u krvnogrupnom sistemu, znači određuje se krvna grupa i RH faktor. Svaka jedinica se zatim određuje se prisustvo eventualno postojanja antitela u serumu, odnosno plazmi davalaca i naravno vrše se testiranja na zakonom obavezne bolesti, reč je o zaraznim bolestima, krvlju prenosivim, gde spadaju sifilis, hepatitis, odnosno žutica B i C i HIV infekcija. Posle testiranja, ako sva jedinica ispunjava uslove koje sam navela, vrši se procesiranje, odnosno proizvodnja krvnih produkata. Svaka jedinica krvi može da proizvede, odnosno od nje se proizvedu osnovni derivati krvi, što su eritrociti, crvena krvna zrnca, trombociti, krvne pločice što nam pomažu u zgrušavanju krvi i plazma kao tečni deo krvi. Svaka od tih jedinica kada je testirana, kada je proizvedena, ona se čuva, ono što je transfuziološki određeno na određenoj temperaturi, određeni vremenski period i čekaju pacijente. U kulturnom centru u Inđiji osnovna škola Petar Kočić organizovala je tradicionalni vašar bajki. U kulturnom centru organizovan je četvrti po redu vašar bajki. Učenici prvog razreda osnovne škole Petar Kočić pokazali su da pored toga što su naučili da čitaju i pišu, još bolje glume. Osim što su naučili da čitaju, osim što su naučili da pišu, što je jako velika stvar, da računaju, zamislite, do 100, imali su prilike malo i da se igraju, ali zapravo vrlo ozbiljno i vrlo odgovorno i da, čini mi se, urade nešto što prvaci do sada nisu. Prikažu predstavu i ja sam jako ponosna na njih i zadovoljna. Publika je na vašaru uživala u dve predstave. Carevo novo odelo u izvođenju učenika prvog tri razreda i u predstavi Ogledalce, koju su pripremili učenici prvog dva razreda sa učiteljicom Marijom Alfirović. Danas je u Vili Stanković u Čortanovcima održana konferencija za novinare povodom predstojećeg Shakespeare Festa. Prvi Shakespeare festival u Srbiji biće održan od 19. do 25. juna u Čortanovcima u Vili Stanković i prikazat će savremene svetske produkcije rađene po dramama Williama Shakespearea. Festival organizuje Itaka Art Centar u saradnji sa Kulturnim centrom Inđija i Pozorište mladih iz Novog Sada. Pokrovitelji su Pokrajinski sekretarijat za kulturu opštine Inđija i Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije. Povodom predstojećeg festivala u Vili Stanković održana je konferencija za novinare. Pokrajinski sekretar za kulturu Slaviša Grujić je izrazio zadovoljstvo što se ova manifestacija održava upravo u godini proslave 450 godina od rođenja Šekspira, koji je prema njegovim rečima ostao zanimljiv do dana današnjeg. I ovo što će se gledati jeste nešto što mi možemo da shvatimo i sada i shvatiti se i u budućnosti. Lično voleo bih kada bi i ovaj projekat, jer mi imamo festivala možda čak i previše, definitivno previše, ali to ne znači da ne treba stati i prosto tražiti nešto drugo. Shakespeare festival jeste to nešto drugo. Predsednik opštine Inđija Petar Filipović je istakao da mu je drago što se festival održava na teritoriji naše opštine. Moram da kažem da mi je velika čast i zadovoljstvo što se ono održava na teritoriji naše opštine. Kao što Nikita rekao, mi već nekoliko godina unazad zajedno sarađujemo na raznim manjim projektima, ali svo vreme smo razmišljali o jednom ovakvom festivalu proteklo vreme i veliko mi je zadovoljstvo što je ove godine su se stekli uslovi da naši snovi u principu postanu stvarnost. Direktor Itaka Art Centra i pozorišni reditelj Nikita Milivojević, koji je i inicijator održavanja Shakespeare festivala, govorio je o nastanku Itaka Art Centra. Mi smo to osnovali pre dve godine sa željom zaista da promovišemo što više i sve to što radimo, da na neki način utiče na, kako bi mogao reći, na ukupno neka kulturna dešavanja u Inđiji i šire. Znači sve od predstava, izložbi, festivala
imamo razne ideje. Na Šekspir festivalu učestvovaće teatri iz Engleske, Amerike, Gruzije, Grčke, Finske, Slovenije i Srbije, kao i značajni šekspirolozi, edukatori i umetnici u pratećem programu. Festival će otvoriti čuveni Glob teatar iz Londona izvođenjem Hamleta u Vili Stanković. Još tri predstave biće izvedene u ovom ambijentu, a dve u pozorištu mladih u Novom Sadu. Deo pratećeg programa biće održan u Kulturnom centru Inđija. U slučaju kiše, sve predstave će biti odigrane u Novom Sadu. Što se tiče budžeta manifestacije, pokrajinska vlada je izdvojila 4,9 miliona dinara, opštine Inđija 3 miliona, a Ministarstvo kulture 500 hiljada dinara. Odnedavno je u Narodnoj biblioteci dr. Đorđe Natošević pokrenuta jedna novina u radu. Naime, korisnicima je omogućeno da rezervaciju izvrše preko sajta biblioteke. Odziv članova je odličan, saznajemo od bibliotekara Sandre Šćevak. Od polovine maja imamo novinu u biblioteci i to je nova usluga rezervacije knjiga. Naši korisnici od sada mogu iz udobnosti svojih domova da rezervišu slobodne i pozajmljene publikacije preko Kobi Sopaka, kome mogu pristupiti i preko sajta biblioteke. Ono što je potrebno da korisnici urade kako bi aktivirali ovu uslugu jeste da dođu do biblioteke i da nam ostave svoju e-mail adresu. Od nas će dobiti šifru i kratko objašnjenje o tome kako se ova usluga koristi. Kada publikacija koju je korisnik rezervisao bude slobodna, korisnik će dobiti obaveštenje o tome na svoju e-mail adresu. Ono što je korisnik dužan da uradi jeste da preuzme rezervisanu publikaciju u roku od 5 dana. Ukoliko to ne uradi, rezervacija će biti otkazana. Naše dosadašnje iskustvo je pokazalo da su korisnici zaista zadovoljni ovom uslugom i da je koriste u sve većem broju i mi smo vrlo zadovoljni zbog toga. Ono što bismo voljeli da poručimo korisnicima jeste da ukoliko su zainteresovani za korišćenje ove usluge, dođu u biblioteku i da je aktiviraju. I nakon kulture stigli smo do sportskih tema. Sportski blok pripremio kolega Dragan Dakić da pogledamo šta je to zanimljivo i u fokusu ovoga puta. Dobro večer, poštovani gledaoci. Večeras počinje svetsko prvenstvo u fudbalu utakmicom između domaćina reprezentacije Brazila i reprezentacije Hrvatske. Tim povodom Kancelarija za mlade u saradnji sa opštinom Inđija organizovala je sada već tradicionalni fudbal fest na trgu ispred pošte. Više o tome saznajemo od Aleksandra Dragina. Ovo nam je već treći fudbal fest u nizu. Za ove godine smo spremili smo tribine nalik onom prethodnom. Znači ovaj fudbal fest je negdje između fudbal festa 2010. i fudbal festa 2012. Postoje tribine koje su manje nego 2010. Također imamo parter gdje će biti lazy bagovi i imat ćemo roštilj pored samog gleda i hrana. Pored gledanja utakmice planirali smo da radimo i da organizujemo i menjažu sličica, također i turnir u PES-u. Inače, menjaža sličica će se održavati svake subote od 10 do 12 časova, a prijave za turnir u PES-u su do sutra, do petka u 20 časova, a žreb će biti izvršen u 20:30. Poštovani gledaoci, pratili ste sportske vesti. Podsjetimo se još jednom tema koje su obeležile današnji dan. Ambasador Republike Indonezije u Srbiji sa predstavnicima investitora posetio Inđiju. Apel nadležnih iz vodovoda za racionalniju potrošnju vode. Uz fiskalne račune povraćaj sredstava za nabavku đubriva. Održana konferencija za novinare povodom predstojećeg Shakespeare Festa. Počinje Football Fest. Poštovani gledaoci, zanima nas i kako nas vrijeme očekuje sutra i narednih dana. U Inđiji sutra sunčano i veoma toplo. Uveče moguća pojava pljuskova sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 20 stepeni, maksimalna dnevna 30. Narednih dana oblačno i svežije, za vikend uglavnom suvo. Početkom naredne sedmice povremeno sa kišom i pljuskovima. Temperatura u padu. Bilo je ovo sve, poštovani gledalci, što informativna redakcija Radio Televizije Inđije pripremila za današnje izdanje večernjih vesti i mi vam želimo prijatno veče i naravno da ostanete uz program Radio Televizije Inđije.